Ovdje smo u Petrovcu na Mlavi po pozivu naših kolega gdje je održana izborna skupština Sindikata srpske policije sindikalne grupe Petrovac na Mlavi. Želim da se zahvalim kolegama na toploj dobrodošlici. Mislim da je ovaj sastanak i ova izborna skupština protekla u izuzetno prijatnoj atmosferi gdje smo mogli da našim kolegama ukažemo na ciljeve, pravce, načine djelovanja Sindikata srpske policije, na rezultate koje Sindikat srpske policije do sada postigao, kao i na neke planove za neku buduću aktivnost. Naravno i da demantujemo priče, pre bih rekao glasine, da Sindikat srpske policije ne želi da učestvuje u štrajku. Sindikat srpske policije želi da učestvuje u štrajku, ali želi da aktivno učestvuje u tom štrajku, da ima svog predstavnika i u štrajkačkom odboru i u pregovaračkom timu. Ako je sve transparentno, iskreno i sindikalno, onda nema razloga ni za kakve tajne. Za predsjednika sindikalne grupe je izabran Savić Joca, koji će uz pomoć ostalih članova sindikata, sindikalne grupe i sigurno uspjeti da obavi svoj zadatak koji treba da obavi i imat će u tome podršku, znači, rukovodstva Sindikata srpske policije i svih članova Sindikata srpske policije. Također želim da naglasim da Sindikat srpske policije će učestvovati u svim aktivnostima koje se tiču poboljšanja uslova života i rada koji budu iskreni, transparentni i pošteni. Sindikat srpske policije je uputio poziv Nezavisnom sindikatu policije i Policijskom sindikatu policije kao reprezentativnim sindikatima i najodgovornijim za obavljanje sindikalnog posla i za prava i boljitak policije, da se udruže, da zauzmu neki zajednički stav i platformu pred Ministarstvom financija, pred Vladom Republike Srbije. U tom slučaju imaće podršku svih 5000 članova Sindikata srpske policije. Sindikat srpske policije sutra ima skupštinu na kojoj će razmatrati mnoga pitanja, pa i pitanje štrajka. I naravno, rad Sindikata srpske policije će kao i uvek biti krajnje transparentan. Svi građani, naše kolege, mediji moraju biti informisani o radu sindikata, jer je sindikat organizacija nezavisnog poslodavca, javna, transparentna i ne vidim da bilo šta treba da krije i jednostavno tu smo zbog naših članova, da poboljšavamo njihove uslove života i rada, da donesemo neki boljitak policiji, da pre svega povratimo ugled policije u društvu, a s druge strane i da povratimo poverenje naših kolega u sindikate. S obzirom da u policiji postoji preko 10 sindikata, poverenje u sindikate je opalo i Sindikat srpske policije ima jednu veliku obavezu da to poverenje povrati. Sindikat srpske policije broji oko 5000 članova i u stalnoj ekspanziji. Formiraju se nove sindikalne grupe, kao što je i skoro formirana sindikalna grupa ovde, koja, nadam se, da će ubrzo prerasti u jednu masovniju, brojniju sindikalnu grupu, a drago mi je da u Sindikatu srpske policije na mestima rukovodećim u smislu sindikalnih grupa i rukovodstva ima puno mladih ljudi. Njima ostaje ovaj sindikat, njima ostaje dalja sindikalna borba, tako da mi je veoma drago zbog toga. I želim naravno da sve moje kolege u Petrovcu, Požarevcu pozdravim, da im poželim srećan dan zaljubljenih, da budu zaljubljeni i da ne izgube nadu u bolje sutra. Pa sindikat u narednom periodu ima u planu da, znači, poveća broj svog članstva, da dostigne potreban broj da bi bio reprezentativan. To je jedan kratkoročan plan i nadam se da će u toku nekoliko meseci narednih da se ostvari. Inače, u planu nam je
i održavanje memorijalnog turnira u Centru za osnovnu obuku policije Vladimir Grandić. Znači, naveo bih podatak da od 1990. godine do danas 1000 naših kolega izgubilo živote u borbi protiv kriminalaca, znači na obavljanju radnih poslova i zadataka. I ovaj turnir je ujedno memorijal i uspomena na sve te naše kolege koji su nastradali tokom izvršenja tih zadataka. Očekuje se prisustvo velikog broja članova na tom turniru, čak i ekipa iz inostranstva, i ovo je već drugi turnir i nadam se da će prerasti u tradicionalni turnir i da će svake godine sve više i više ljudi učestvovati u njemu, a naravno jedna od odlika tog turnira jeste da će se skupiti određena pomoć za sina pokojnog kolege i članova njegove porodice. Također u toku ove godine, tokom kraja maja meseca, bit će održane sportske igre gde će biti prisutno preko 1000 naših kolega, što je jedna odlična stvar da se ljudi druže međusobno, da